Mještani kalesijskog naselja Zukići napokon su dočekali trenutak koji su čekali gotovo 30 godina. Sad imaju pristup pitkoj vodi. Šahija Ibrić ističe da je ovo historijski trenutak za mještane Zukića, te dodaje da će novi izvor vode značajno olakšati svakodnevni život i unaprijediti kvalitet života u zajednici. Teško nam je bilo, uslovi su bili preteški i preružni. Nisi imao vode nikad začekao da očistiš, da skuhaš ruski, da se okupaš kada je bilo vrijeme. Valja ova 3 dana, 30 godina što smo proveli življali. Investicija za izgradnju nove vodovodne mreže u naselju Zukići iznosila je 600.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su osigurana kroz doprinos mještana kao i podršku lokalnih i viših nivoa vlasti. Sa završetkom izgradnje nove vodovodne mreže, mještani Zukića više neće biti ovisni o privremenim rješenjima, već će imati stalni pristup pitkoj vodi u svojim domovima. Današnji dan veoma bitan za Zukiće nakon 29 godina, odnosno od početka projektne dokumentacije, zato što sam učestvovao u toj projektnoj dokumentaciji, trajalo je 6 godina da dobijemo vodosnabdijevanje, odnosno pitkom vodom da napojimo 100 domaćinstva. Zamislite da se plaćala voda po 35 maraka kubik vode koji je se vozio odavde gore u visinski dio ove naše mjesne zajednice i koristili su ga 3-4 dana pa idemo nadalje. Međutim, moram zahvaliti se i vatrogasnoj jedinici općine Kalesija koja je u zadnje 2 godine pomagala nam oko snabdijevanja i na svaki poziv su izišli nam susret i snabdijevali nam sa vodom. Općinski načelnik Sad Džafić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Sabahudin Sakić te predsjednik građevinskog odbora za izgradnju vodovoda u mjesnoj zajednici Zukići Emin Ahmetović su svečano u upotrebu pustili novo izgrađenu vodovodnu mrežu u ovom naselju. Zahvaljujući nekim ljudima koji trenutno obnašaju funkcije u federalnoj vladi i u kantonalnoj i IFAD-u i općinskom budžetu, mi smo uspjeli da danas pustimo vodu Zukićima. Zaista Zukići nikad nisu imali pitku vodu i to je za mene posebno jedno veliko zadovoljstvo i čast. Tako da želim im svako dobro, želim im da budu i dalje složni ovakvi kako su i do sad bili, a vidim da evo sad sam od predsjednika mjesne zajednice saznao da još uvijek i škola nema vodu. Potrudit ću se da im do kraja mog mandata spojim i da škola ima vodu, tako da ovdje bi posebno htio još da se zahvalim Dževadu Hadžiću koji je zaista pomogao da dobijemo neka sredstva od federalne vlade i od ministra. Projekat se sastojao iz 2 faze. Prva faza je rađena 2022. druga 2023. i ima i ova 3. faza koja je završena, to je sekundarna vodovodna mreža, tako da ukupna vrijednost projekta je negdje oko 600.000 maraka. Kao što vidite, tu smo se sastali da na neki način ozvaničimo kraj ovog projekta. Danas, nakon dugo vremena puštamo tu vodu i nadamo se da će ovi stanovnici biti zadovoljni kad je u pitanju usluga vodosnabdijevanja od strane javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ovaj važan projekat ne samo da je unaprijedio infrastrukturu naselja, već i značajno poboljšao kvalitet života za oko 100 domaćinstava.